Bijeljina je dva dana bila stecište brojnih eminentnih domaćih i regionalnih predavača, stručnjaka iz javnog i privatnog sektora, od kojih su mnogobrojni zainteresovani učesnici mogli puno da nauči. Ogroman broj ljudi koji prisustvovao na forumu i juče i danas, i da su mogli da slušaju izuzetno uspješne ljude, ljude koji se bave tim novim tehnologijama, novim informacijnim tehnologijama, ljudi koji govore šta će se izdešavati u narednom periodu. I najbitnije je da svi ovi ljudi koji su ovdje, i privatnici, i mi iz lokalne uprave, uhvatimo korak i da znamo šta nam je rad, da ne ostanemo iza nekih normalnih tokova. Rekao bih, evo, prije svega da ovo jako dobra prilika za susrete, za razgovore, za otvoreni dijalog između predstavnika vlasti u Bosni i Hercegovini, dakle oni koji donose odluke, i sa druge strane privrednika. Smatram da je došlo vrijeme konačno da u Bosni i Hercegovini se malo glasnije čuje glas privrede i da se u konačnici uvažavaju preporuke koje dolaze iz privatnog sektora. Grad Bijeljina je jedan od veoma dobrih primjera, kamo sreće da imamo i više takvih primjera. Imamo mi njih u Bosni i Hercegovini sa brzo rastućom ekonomijom, sa izuzetno dobrim odnosom između donosilaca odluka i poslovnog sektora, i to je za svaku pohvalu. U svakom slučaju, ono što je jako bitno za Bosnu i Hercegovinu je da mi shvatimo, bez obzira na naše prilično kompleksno administrativno ustrojstvo, da smo mi jedan jedinstven ekonomski prostor na nivou Bosne i Hercegovine. Drugog dana su održane dvije panel diskusije, a predavanje Digitalna transformacija je imala Dragana Đermanović. Automatizacija procesa, odnosno sve što može da se uradi brže, bolje i pametnije, nešto što treba da odradi, može da odradi mašina, ali je pravo pitanje šta treba da radi čovek da bi ostao konkurentan. Šta da radimo mi da ostanemo konkurentni među drugim ljudima, među drugim firmama, i da budemo kvalitetan oponent budućim tehnologijama. Tokom dva dana trajanja poslovnog foruma menadžera, više od 300 učesnika iz zemalja regiona izučavalo je nove trendove i dobru praksu u biznisu. Forum je peti put organizovao Centar za edukaciju Proeduka iz Banja Luke, a Bijeljina je drugi put za redom bila domaćin skupa.